Za najbolje učenike osnovnih i srednjih škola u našoj opštini danas je priređen prijem u sali Skupštine opštine Šid. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima, zamenikom predsednika Đorđem Tomićem i predsednikom Skupštine opštine Šid Tihomirom Stamenkovićem ugostio je ove mlade ljude koji su kroz razna takmičenja i uspehe koje su ostvarivali na njima proslavljali ime našeg grada. Ovo je mali znak pažnje da opština Šid kaže hvala ovoj uspešnoj deci. Danas smo napravili prigodan prijem za najbolje učenike osnovnih i srednjih škola u Šidskoj opštini. Dobili su na poklon jedan lep roman. Svako od njih je zasluženo osvojio znanje najboljeg učenika u svojim generacijama. Srećan sam što i ove godine, kao i svih prethodnih, opština Šid može se pohvali sa izuzetno uspešnim mladim ljudima koji žele da napreduju i da uče. Opština Šid i kroz druge vidove pomoći olakšava školovanje mladim i uspešnim ljudima iz naše opštine. Opština Šid je jedna od retkih opština u Sremu i celoj Srbiji koja dodeljuje preko 60 stipendija svim studentima koji ispunjavaju uslove u iznosu od 7.000 dinara mesečno, to je 70.000 dinara godišnje puta 60, vidjet ćete da je to jedna od najuspešnijih mera. S druge strane, subvencionišemo prevoz za sve učenike koji se nalaze van teritorije opštine Šid i idu u škole deficitarna zanimanja koje nemaju srednjim školom u Šidu, kao i osnovnim školama. Kompletno se trudimo da sistem obrazovanja uz naše vredne i marljive prosvetne radnike bude identičan onim kao i velikim gradovima. Na prijemu su bili đaci generacije i najbolji učenici iz odeljenja svih pet osnovnih škola iz naše opštine, Srednje tehničke škole Nikola Tesla, gimnazije Sava Šumanović i Osnovne muzičke škole Filip Višnjić. Svima smo postavili isto pitanje, da li je bilo teško ostvariti ovako veliki uspeh tokom školovanja? Nije bilo teško ostvariti, moje školovanje je bilo, moglo biti mnogo bolje, ali korona imala uticaj na to i ja, moja lenjost, ali sam zadovoljen na kraju. Iz kog predmeta si išao sve na takmiče? Matematika, fizika, stoni tenis i to je to. Do kog si nivoa stigao? Državno, republičko takmičenje, tu sam osvajao nagrade. Da li ti sad imaš prolaz na neki od fakulteta, si već upisao? Nemam, pošto sam u prvoj i drugoj godini osvojio, a računaj se iz treće i četvrte, u treće i četvrte nisam osvojio, tako da ću morati raditi prijem. Bilo je teško, bilo je puno učenja stvarno, ali s pomoćih nastavnika stvarno sam, uspjela sam to da uradim i eto. Iz kojih predmeta si se takmičila? Pa uglavnom iz matematike, također fizika i tehnika i tehnologija. I kaži mi, do kojih si nivoa takmičenja stizala? Uglavnom sam stigla do okružnog takmičenja, ali na matematičkim olimpijadama koje država Arhimedes, uglavnom sve na republičkom nivou i tamo sam osvajala neke nagrade. Koliko imam informaciju, ti si već upisala srednju školu, koju? Jovinu gimnaziju u Novom Sadu, najverovatnije smjer fizika, položila sam prijemni, pa ćemo sad vidjeti. Treba dosta truda i vježbe, ali ono, kad se radi redovno, nije teško. Na kojim si sve takmičenjima učestvovao? Bio sam na 7 takmičenja i u Srbiji i u Bosni, na međunarodnim i republičkim takmičenjima. Bila je ovo lepa prilika da se na jednom mestu nađu najbolji i najuspešniji učenici iz naše opštine.